Ja sam Đenan Šabanović, komercijalni predstavnik firme Ateis za Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu, Albaniju i Kosovo. Ukratko, firma Ateis je poznati svjetski proizvođač profesionalne audio opreme i rješenja za javni razglas i glasovnu evakuaciju. Prisutni su u Evropi od 2003. godine. 2016. godine je donesena odluka da se aktivnije uđe i na tržište XU, tako da smo odlučili od krajem 2016. godine imamo komercijalnog predstavnika za Srbiju, Crnu Goru i Makedoniju i također mene kao komercijalnog predstavnika za ovaj drugi dio bivše nam XU države, znači od Slovenije do Kosova dole. Pa noviteti u našem da kažem proizvodnom, odnosno ono što možemo ponuditi, to je dosta da kažem dobar i efikasan sistem javnog razglasa za dosta zahtjevne projekte. Svi naši proizvodi su standardizovani prema evropskim normama, tako da se mogu koristiti bukvalno svugdje u svijetu. I šta bi istakao, znači to je ta IDA 8, naš da kažem najjači proizvod. Također imamo i prenos zvuka preko IP-a, što je također dosta interesantno za neke primjer skijališta gdje je potrebno zvuk prenositi na veće udaljenosti bez određenog kabliranja, što je vrlo, vrlo interesantno. Druga godina kako smo prisutni na ovom samitu, prošle godine je bilo u Beogradu, nisam bio ja, bio je kolega. Ocjena je da je ovaj samit znatno veći od ovog prošlogodišnjeg. Imali smo određene kontakte, pozitivna je ocjena, šta bi malo, da kažem, nije primjedba, ali se može pod navodnike staviti, manji broj, da kažem, potencijalnih kupaca. Većinom su sve to proizvođači, ponuđači, odnosno prodavci opreme koja se tu izlaže. Eto, to je otprilike tako, pozitivne ocjene za organizaciju i naravno, Šibenik je prelijep, prvi puta sam tu i zaista, zaista odlično.